U velikoj sali zgrade Županije dodeljeni su ugovori o subvencionisanju samozapošljavanja i zapošljavanja teže zapošljivih lica. Za ovu namjenu izdvojeno je nešto manje od 12 miliona dinara, od čega je 6 miliona obezbeđeno iz budžeta grada Sombora, dok je Nacionalna služba za zapošljavanje izdvojila 5 miliona 850 hiljada dinara. Po pozivu za subvencije za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih lica, sredstva su podeljena za zapošljavanje 21 osobe, dok je 30 lica dobilo subvencije za samozapošljavanje. Preko javnih radova posao na održavanju i obnavljanju javne infrastrukture i održavanja i zaštite životne sredine na seoskim područjima dobilo je 29 lica, a za te namene izdvojeno je iz budžeta grada Sombora 9 miliona dinara. Grad Sombor je u 2021. godini u svom budžetu izdvojio 15 miliona dinara u cilju podsticanja kako samo zapošljavanja, novog zapošljavanja organizovanja javnih radova. Sa ovom sumom uspeli smo da radno angažujemo 80 ljudi i to 29 preko javnih radova, dok smo u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje isfinansirali 21 radnika koji je našao svog novog poslodavca i 30 ljudi koji su se opredelili da otvore svoje preduzetničke radnje. On dodaje kako ceo ovaj posao ne bi mogao biti sproveden bez odlične saradnje sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Moram da ponovim da smo sve ovo sproveli u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, gde nam je ona pružila tehničku podršku kod organizovanja javnih radova i u sufinansiranju samozapošljavanja i novog zapošljavanja ljudi. Kako ističe Dojić, grad Sombor će nastaviti sa ovom praksom, te će i u 2022. godini biti opredeljena značajna sredstva iz budžeta upravo za ove namene.